Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad obaveštava domaćinstva i industrijske potrošače da će zbog izvođenja radova na povezivanju izmeštenog dela priključnog gasovoda za gasnomirnu radnu stanicu Nova Pazova kod raskrsnice sa kružnim tokom sutra u periodu od 6 do 22 časa bez gasa ostati Nova Pazova, Stara Pazova, Vojka, Krnješevci, Golubinci i sve industrijske zone na ovoj teritoriji. U toku je rehabilitacija državnog puta drugog A reda broj 127 deonica Golubinci-Stara Pazova u dužini od 9,6 km. Radovi su počeli 6. oktobra i u planu je da budu završeni do 15. decembra 2021. godine ukoliko vremenski i drugi uslovi budu povoljni. Na pomenutoj deonici je skinut asfalt, trenutno se dodaje tucanik, nakon čega će se vratiti dva sloja asfalta, a saobraćaj se odvija po tucaniku. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom, izvođač je preduzeće Sremput AD Ruma. Investitor javno preduzeće Putevi Srbije moli učesnike u saobraćaju za strpljenje dok traju radovi i apeluju da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu i da poštuju saobraćajnu signalizaciju, stoji u zvaničnom saopštenju javnog preduzeća Putevi Srbije dostavljenom radioteleviziji Stara Pazova. Predsednica Nacionalnog komiteta za imunizaciju, doktorka Ljiljana Marković-Denić, kaže da će ovih dana biti doneta odluka da se booster doza daje nakon 5, a ne 6 meseci. Samo će se Sinopharmova vakcina davati 4 meseca nakon druge doze. Narednih dana u Srbiji počinje merenje imuniteta posle vakcinacije, koje će pokazati koliko smo zaštićeni i koliko meseci nakon primanja vakcine. Određivaće se ono što se standardno određuje, antitela i ćelijski imunitet. Ističe da je najvažnije utvrditi kakav je imunitet posle booster doze, mada se paralelno s tim prate i oni koji primaju prvu dozu vakcine. U ovom talasu koronavirus pokazuje da niko nije pošteđen, pa ni deca i bebe. Prema poslednjim podacima, koronavirusom je u Srbiji zaraženo još 6.948 osoba, među testiranih 24.490 uzoraka. Od posljedica infekcije preminula su 64 osobe. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić navodi da je u Beogradu više od 60% građana vakcinisano prvom dozom. Smatra da su COVID certifikati ima ali uticaje na to da se poveća broj vakcinisanih, ali i veći broj zaraženih. Virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler izjavio je da se virus gripa vraća na velika vrata, kao i da se očekuje mnogo jači udar. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore o finansiranju i sufinansiranju rekonstrukcije, adaptacije, sanacije, investicionog i tekućeg održavanja objekata 21 ustanove osnovnog i srednjeg obrazovanja i vaspitanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini, vredne 76 miliona dinara. Nastavljamo sa ulaganjem u obrazovne ustanove kako bismo svoj deci i zaposlenima obezbedili što bolje uslove za učenje i rad. Nastavit ćemo da obezbeđujemo sredstva za tu namenu u budžetu za narednu godinu, koja će biti znatno uvećana, izjavio je Mirović. Ministarka turizma Tatjana Matić kaže da je realizovano više od 70% zamenskih putovanja. Najavljuje da će biti doneta uredba kojom će se turističkim agencijama omogućiti da podignu vrlo povoljne kredite kako bi mogle da izmire svoje obaveze prema klijentima. Tatjana Matić najavljuje da će se na taj način omogućiti agencijama da podignu kredite sa kamatom od 0,5% i grejs periodom od 2 godine. Da bi mogle da podignu ove kredite, agencije će morati da dokažu da je novac uplaćen njihovim inopartnerima, a ne korišćen u neke druge svrhe, napomenula je Matićeva. Međunarodni sajam knjiga u Beogradu ovog oktobra se neće održavati, ali mini sajam knjiga na trgu doktora Zorana Đinđića sa bogatom ponudom najnovijih izdanja popularnih izdavača već je postavljen i bit će tu do nedelje. Knjige po sajamskim cenama možete kupiti svakodnevno od 9 do 17 časova. Narodna biblioteka Dosita Obradović upisuje postojeće i nove članove cele nedelje od 25. do 29. oktobra 2021. godine
u svim bibliotečkim ograncima u Staropazovačkoj opštini i to besplatno, kao što je to činila i prethodnih sajamskih godina. Biblioteka u četvrtak, 28. oktobra, radiće samo od 8 do 13 časova zbog nemogućnosti grejanja prostorija biblioteke, a usled najavljene obustave snabdevanja plinom. Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka sutra u Novom Sadu organizuje otvaranje izložbe poznatog staropazovačkog akademskog slikara Marijana Karavle. Publika će imati prilike da pogleda 17 akrila na platnu, dimenzija 50x70 cm i 60x80, koji su nastali od 2017. do 2021. godine. Likovni kritičar Vladimir Valenčik će otvoriti izložbu, dok će u muzičkom delu nastupiti gitaristkinja Ana Havran iz Stare Pazove. Izložba će biti otvorena do 12. novembra. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave praznik posvećen prepodobnoj Mati Paraskevi, u narodu poznat kao Sveta Petka. Ovoj svetiteljki vernici se obraćaju molitvom za pomoć i spas od bolesti i drugih životnih nevolja. Sveta Petka smatra se zaštitnicom žena, bolesnih i siromašnih. Poštuju je i neki nehrišćanski narodi na istoku. Pored hramova ove svetice često se nalaze izvori vode koja leči sve koji je uzimaju sa verom u Boga i s ljubavlju prema ovoj svetiteljki. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u prvoj utakmici četvrtfinala 56. Kupa Srbije pobedile su ekipu Crvene zvezde rezultatom 3:1 u setovima posle 100 minuta igre. Najefikasniji u timu domaćina bili su Minja Osmajić i Branka Tica sa po 19 poena. Revanš meč je na programu 2. novembra u Beogradu. Odbojkašice Jedinstva već za dva dana očekuje nova utakmica u Subotici protiv ekipe Spartaka u okviru 5. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Sutra ujutro hladno vreme, mestimično slab mraz, magla i niska oblačnost. Posle podne razvedravanje, pa se u svim krajevima zemlje očekuje pretežno sunčano vreme. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od -2 do 4, a najviša dnevna ići će do 16 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!